Dvodnevnim druženjem i takmičenjem u gađanju pokretnih meta u Velikoj Sočanici kod Dervente svečano je obilježen početak nove lovne sezone, čiji je domaćin bila lovačka sekcija iz ovog sela. Poseban gost 26. sabora lovaca bio je predsjednik Lovačkog saveza Republike Srpske Savo Minić, koji je naveo da je lovačko udruženje Motajica primjer snage krovnog udruženja. Sve ovo danas što je ovdje je rad ljudi, saradnja sa lokalnom zajednicom i prvenstveno podrška vlade Republike Srpske. Svaki trenutak moram iskoristiti da kažem da i ove godine su završena rješenja da lovačka udruženja u Republici Srpskoj dobijaju pola miliona konvertibilnih maraka za razvoj i unapređenje lovstva, da mi lovci imamo i mogućnosti i sredstava i želje da se bavimo jednim ozbiljnim sportom koji se zove lov. Da je saradnja sa Lovačkim savezom Republike Srpske na izuzetnom nivou, potvrdio je i predsjednik Lovačkog udruženja Motajica Darko Bećarević. Moram da pohvalim, a i zahvalim se ministarstvu i resornom ministarstvu i vlade Republike Srpske na podršci koju izdvajaju svake godine za razvoj lovstva i unapređenje lovstva u Republici Srpskoj, a samim tim i našem udruženju, Lovačkom udruženju Motajica Dervente. Nakon dvogodišnje pauze izazvane virusom korona, saborovanje lovaca ponovo je nastavljeno druženjem ove godine, a domaćini ističu da su zadovoljni što su tokom dana sabora ugostili prijatelje iz regiona i inostranstva. Subota je bila ugađanje gledanje golubova, sve je proteklo u najboljem redu, danas su bili finali, najbolji pobjedili. Evo ovdje su došli lovci sa regije i šire. Da saradnja i podrška lokalne zajednice ne izostaje kada su u pitanju lovci, potvrdio je i gradonačelnik Dervente Milorad Simić. Meni je zadovoljstvo da je udruženje Motajica lovaca u Derventi jedno solidno udruženje i danas je otvaranje sezone i to se radi svake godine i ja bez obzira što nisam lovac, ja jesam malo ribar, ali u svakom slučaju zadovoljstvo mi je biti među ljudima koji vole prirodu, koji sve ovo njeguju i da nisu oni zbog mesa, nego zbog ovoga što nam je priroda dala. Lovačko udruženje Motajica Dervente broji oko 600 članova, a iz rukovodstva kažu da je njihov primarni cilj očuvanje, uzgoj i zaštita divljači, kao i da su zadovoljni postignutim rezultatima u prethodnom periodu.